Prvo, one and only odmaralište u Evropi, imaće oko 150 luksuznih soba i vila, rezidencijalnu komponentu, marinu svjetskih standarda, tenisku akademiju, spa centar, restorane i maloprodajne radnje. Takav kompleks biće sagrađen na mjestu bivše kasarne u Kumboru na površini od 60 ari. Predstavnici kompanije Kerzner International, koja je sklopila ugovor sa azerbejdžanskom naftnom kompanijom Sokar, kažu da je Crna Gora savršena lokacija za prvo one and only iskustvo u Evropi. Lokacija je izvanredna i ja sam ubjeđen da će resort biti veoma dobro prihvaćen od strane naših mnogobrojnih lojalnih one and only gostiju kao i novih gostiju. Crna Gora je savršeno mjesto za nas na kojem možemo kreirati jedno izuzetno novo one and only igralište za najuticajnije ljude i one koji su proputovali cijeli svijet. Za izgradnju luksuznog turističkog kompleksa One and Only na mjestu nekadašnje kasarne u Kumboru, azerbejdžanska kompanija Sokar planira da u prve 4 godine investira 52 miliona eura, dok bi ukupna investicija iznosila 258 miliona eura za 8 godina. Azerbejdžan će finansirati i projekte u Podgorici, a prvi u nizu je uređenje parka preko puta hotela Crna Gora, najavio je gradonačelnik Miomir Mugoša. On je kazao i da će radovi u parku početi, čim to budu dozvoljavali vremenski uslovi. Kompletan park biće ograđen, uređen, imaće svoje radno vrijeme sa kompletnom infrastrukturom. Uređen se jedan plato gdje su 2 spomenika, jedan je Božidaru Vukoviću Podgoričanu, jedan je, kako sam rekao, Džajidu Huseinu. Kompletan mobilijar novi u parku, ograda, slično onoj na Kruševcu u parku. Biće jedna velika fontana, 2 dječja igrališta, jedno odmorište za sve prolaznike i korisnike parka. Biće potpuno nova rasvjeta, sistem navodnjavanja, sistem obezbeđenja i on će imati svoje radno vrijeme. Resorti One and Only dobitnici su mnogih nagrada i nude gostima prepoznatljiv stil i karakter koji je u skladu sa lokalnom kulturom. U sklopu resorta One and Only uključeno je 7 luksuznih kompleksa odmarališta širom svijeta i to na Maldivima, Mauricijusu, Bahamima, Meksiku, u Južnoj Africi i 2 u Dubaiju. Osim u Crnoj Gori, planiraju da izgrade resort i u Kini.